Meteorolozi u naredna 2 do 3 dana najavljuju obilnije količine padavina na području Valjevskog kraja, čak oko 60 litara po metru kvadratnom, tako da će sve javne službe biti u pripravnosti i preventivno reagovati, iako se procenjuje da ne bi trebalo da bude većih problema, saopšteno je sa današnje sednice Štaba za elementarne nepogode grada Valjeva. Od građana se očekuju da preduzmu preventivne mere, očiste kanale pored kuća i parcela, odvode i seku šiblje na mestima gdje će se voda slivati u slučaju obilnih padavina. Štab je naložio inspekcijskim službama da u toku dana obiđu teren u gradu i okolini, vodotokove i druga potencijalna kritična područja, da uklone eventualno posečena stabla, šiblje i granje, što bi moglo da napravi barijeru i preusmeri vodotokove na mesta gdje se to ranije nije dešavalo. Na sednici je ocenjeno da je važno dovesti u funkciju sistem za odvođenje površinskih voda. Također, spremnost gradskih i republičkih javnih službi je na visokom nivou, kao i saradnja civilnog i vojnog sektora. Ovom prilikom na sednici štaba je konstatovano još jednom da su sredstva u iznosu od 4 miliona dinara, koliko je grad Valjevo dobilo od resornog ministarstva za saniranje štete od elementarnih nepogoda koje su pogodile valjevski kraj u ovoj godini, nedovoljne i da se od preventivnih mera očekuju bolji rezultati.